Dobroveče. Dobrodošli u BDC Vijesti. Završena rekonstrukcija Brčanske ginekologije. Brčanski crveni krst u akciji pomoći migrantima. Održano predavanje za osnovce o opasnostima od pirotehnike. Inspektor SIPE u Banja Luci uhapšen zbog korupcije i zloupotrebe položaja. UN odbio američku rezoluciju o osudi Hamasa. Građevinski radovi na rekonstrukciji ginekološkog odjeljenja Brčanske bolnice su završeni. Renoviranjem su obuhvaćeni radni prostori, operaciona i porođajna sala, neonatološka ambulanta i čekaonica. Sredstva za rekonstrukciju ginekološkog odjeljenja u iznosu od oko 170.000 konvertibilnih maraka obezbijedio je Zdravstveni centar Brčko, koji je i iz vlastitih sredstava obezbijedio i dodatnih 150.000 maraka za nabavku operacionih stolova, lampi i druge neophodne opreme. Naši ginekolozi su radili u jako teškim uslovima i mi smo jednostavno htjeli da mjesto gdje se rađaju novi životi, gdje dobijamo nove stanovnike Brčkog distrikta, da bude što ljepši. Evo, vi ste imali priliku da sve snimite, da sve vidite, nadam se da ste i vi zadovoljni, znači mi smo zadovoljni ovim što smo napravili i nadam se da će to pružiti uslove našim znači, ginekolozima, babicama i drugom medicinskom osoblju da ove medicinske usluge ove vrste budu što kvalitetnije i što sigurnije. Zgrada ginekologije građena je 60. godina prošlog vijeka i od tada nije bilo ni jednog značajnijeg renoviranja. Sada, nakon renoviranja, slijedi nabavka još neke opreme, ističe generalni direktor javne zdravstvene ustanove. Slijedi nabavka jednog novog ultrazvučnog kvalitetnog aparata koji će značajno pomoći u dijagnostici ginekološki bolesti kod naših žena, tako i u dijagnostici eventualnih nekakvih smetnji u trudnoći. Osim toga, tu slijedi standardno zanavljanje još neke sitnije opreme. Pokušat ćemo nabaviti, ali mislim da ćemo uspjeti dva nova anesteziološka aparata, da imamo, znači, bukvalno sve novo ovdje u ovim trenutno salama. I još eventualno ta sitnija oprema koja ide, tako da ćemo ovdje učiniti znatno bolje uslove i obezbijedit ćemo da se zdravstvene usluge ovdje pružaju na jedan kvalitetni način. Prije početka radova ginekološko odjeljenje Brčanske bolnice je potpuno preseljeno. Do završetka radova porodilište i dječji boks bili su na pedijatriji. Ginekologija je preseljena na odjeljenje hirurgije, a prijemna ambulanta je smještena u službu hitne pomoći. Iz dežurstva sam sa osmijehom. Sretan sam što evo danas i prelazim u naš objekat, vraćamo se svojoj kući. Sretni, šta da kažem, 18 godina radimo pod jednim uvjetima gdje smo na ivici moramo straha sa jednom operacijnom salom gdje moramo raditi istovremeno i ginekološke operacije i porode istovremeno, moramo planirati kad će se poroditi i tako. Sad smo konačno dobili da možemo bez ikakvih stresova, bez ikakvih problema istovremeno raditi čak dvije sale, da možemo porađati, da imamo boks sa četiri boksa rađavonska, da može muž prisustvovati porodu odvojeno bez ikakvih, i da praktično vodimo onaj modern porod što su naše intencije i što se već sprovodi i u većim centrima. Ono, rekao sam, najveći benefit od ovog svega je ova druga operacijona sala sa novim kompletnim i opremom, stolovima. Dobit ćemo još, to direktor zaboravio reći, nove stolove za porode. Ono što je još ovdje dobro, imamo od uvjeta, znači pacijenti koji čekaju u čekaonci, smo napravili one uvjete koji trebaju pacijenti da imaju, imamo neonatološki blok koji također, znači ne moraju se prolaziti kroz zgradu, odvojen posebno za pregled djece do mjesec dana i kreveti su nam novi, tako da praktično ovo je nova ustanova. Pripadnici Crvenog krsta Brčko distrikta otputovali su danas za Bihać, gdje će pružiti pomoć oko zbrinjavanja migranata. Naša ekipa je bila na terenu i zabilježila atmosferu pred polazak ovih humanitaraca. Dvije nekakve su za nas bitne aktivnosti. Jedna je ona možda koja je najbitnija. Crveni krst već u drugu, treću turu šalje ekipu za ispomoć u Crveni krst Bihać.
Naime, svi znate gore da je taj neki pritisak, odnosno problem sa ljudima koji migriraju, koji su gore na toj teritoriji. Otprilike ih je nekih 4 do 5 hiljada i obzirom da su gore volonteri već poprilično iscrpljeni i osoblje i svi oni koji su u tome, mi smo odlučili da kao Crveni krst evo ponovo pošaljemo do nove godine još jednu turu. Ide znači 8 ljudi, jedno vozilo sa svom opremom, znači 7 dana, potpuno neovisni. I evo nadam se da će gore pored same te pomoći koja se svakako ne može mjeriti, pogotovo kad se radi o ljudima, volonterima koji svoje vrijeme odvajaju za to, svakako naučiti ili eventualno steći neka nova iskustva i ne daj Bože da nama zatreba na ovoj teritoriji, imat ćemo ljude koji su evo na neki način već bili uključeni u takve aktivnosti i mogu reagovati ovdje u Brčko distriktu. Dio će ih učestvovati u ispomoći u ambulantama, dio znači na pripremi odnosno distribuciji hrane, na transportu, na psihosocijalnoj podršci i svemu onome što jedan takav kamp iziskuje. Sutra ide ujutru u 6 sati drugi dio ekipe, znači njih 8 će biti gore 7 dana, sutra ide isporuka jedne manje donacije, ako možemo tako reći. Bolnica Brčko distrikta, odnosno zdravstveni centar je učestvovao u tim sa određenim količinama lijekova, pelena za djecu ili nešto slično. I evo, tom prilikom se i njima želim zahvaliti. A s druge strane, kad se tiče ove opreme koje je Crveni krst iz svojih nekakvih resursa koje je koristio, mogao poslati gore, poslat će dio opreme za naše volontere i svakako dio opreme koja će koristiti migrantima pa viškova vreća za spavanje koje smo mi ovdje imali, nekih podloški za spavati, neki dušeka, madraca ili nešto slično. Policija Brčko distrikta Bosne i Hercegovine, Omladinski centar Vermont i Odjeljenje za javnu sigurnost organizovali su danas predavanje Opasnost od mina za učenike osnovnih škola. Cilj predavanja je informisati djecu o svim opasnostima od mina, kako se zaštititi od istih, kako prepoznati znakove koji ukazuju da u blizini se nalazi minsko polje. Predavanje na ovu temu je dio aktivnosti koje policija Brčko distrikta provodi kroz rad policije u zajednici. Ovo su samo nastavak aktivnosti koje je ranije policija započela na kampanji upoznavanja učenika na opasnosti koje mogu nastupiti prilikom korištenja pirotehničkih sredstava. Moram istaći da smo mi kroz rad policije u zajednici ove aktivnosti provodili i prethodnih godina. Ovo je samo dakle nastavak, kao što sam istakao, i ove radnje će biti nastavljene i u narednom periodu s ciljem dakle da zaštitimo te učenike da ne koriste pirotehnička sredstva, da ih pozovemo na koji način prije svega zaštititi sebe i druge. Iako se predavanje odnosilo na minsko-eksplozivna sredstva, razgovor je bio proširen i na neke druge segmente koji predstavljaju problem u funkcionisanju društva. Kroz sve to dotakli smo temu i prošnje, dotakli smo temu i nasilja u školama i kućnog i ličnog odgoja. Mislim da su djeca dobro prihvatila sve ove teme o kojima smo pričali, bili su aktivni i davali svoje prijedloge i učestvovali u samom predavanju. Meni je bilo realno zanimljivo i poučno. O pirotehnici prije svega je najviše bilo. Pirotehnika, mislim, djeci se najviše sviđa prvo ime petarde. To je moje lično mišljenje, sam dijete. Petarda i koliko puca, koliko mjačinom puca. To je po meni bilo najzanimljivije od svega. I evo, do sada nisam znao da postoji taj crni bar koji je jako osjetljiv na zapaljenje i ostalo. To što su nam ukazali na probleme koje nosi korištenje pirotehničkih sredstava i na neke probleme koje se dešavaju kroz nasilje. I organizatori i učenici bili su zadovoljni predavanjem, te istakli da bi ovakvih predavanja trebalo biti mnogo češće. Postupajući po prijedlogu tužilaštva Brčko distrikta BiH, nadležni sud u Brčkom odredio je jednomjesečni pritvor prema licu sa inicijalima ST, 34-godišnjak, zbog sumnje da je prije nekoliko dana zajedno sa licem Brč, 23-godišnjak, počinio razbojništvo na benzinskoj pumpi Karamujić u Vitanovićima kod Brčkog. Pritvor osumnječenom ST određen je zbog opasnosti da bi mogao ponoviti krivično djelo ukoliko bi ostao na slobodi. U odnosu na drugo osumnjičenog BČ, za kojeg se ocijenilo da ne postoje posebni razlozi za određivanje pritvora,
tužilaštvo je donijelo naredbu prema kojoj će se u daljem postupku braniti sa slobode. U akciji Državne agencije za istrage i zaštitu i tužilaštvu BiH uhapšen je Darko Marčetić, uposlen kao inspektor SIPE u Banja Luci. Tužilaštvo BiH i SIPA proveli su akciju hapšenja i pretresa u okviru aktivnosti na procesuiranju osumnjičenih za zloupotrebu položaja i koruptivne aktivnosti. Marčetić je osumnjičen da je djelujući u dogovoru sa osobama koje su izvršile ilegalan uvoz sportskih medikamenata i određene količine opojne droge marihuane zloupotrijebio svoj službeni položaj i od osumnjičenih iznuđivao novac kako bi nezakonito posredovao u njihovoj zaštiti od kaznenog procesuiranja. Tokom istrage utvrđeno je da je osumnjičeni zloupotrijebio mogućnost pristupa policijskim i drugim evidencijama kako bi uzimao podatke koje je koristio prilikom iznude novca od osumnjičenih. U međuvremenu tužilaštvu BiH predao se i Adnan Naličić, drugi osumnjičeni u ovom predmetu. Nastavljamo sa vijestima iz naše zemlje. Centralna izborna komisija Bosne i Hercegovine na današnjoj sjednici donijela je odluke kojima se utvrđuju rezultati posrednih izbora za Dom naroda, Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske i Vijeća naroda Republike Srpske. Prema utvrđenim rezultatima u Dom naroda Parlamentarne skupštine BiH iz Republike Srpske izabrani su Mladen Bosić, Nikola Špirić, Sredoje Nović, Dušanka Majekić i Lazar Prodanović. U Vijeće naroda Republike Srpske prema utvrđenim rezultatima izabrani su iz reda srpskog naroda Vukota Govedarica, Ognjen Tadić, Dragan Ristić, Vojislav Gligić, Živko Marijanac, Miroslav Lazarević, Jasna Lukić i Slavko Dunjić. Iz reda bošnjačkog naroda u Vijeće naroda izabrani su Faruk Đozić, Džavad Mahmutović, Mihnet Okić, Muris Čirkić, Ahmet Čirkić, Alija Tabaković, Džemaludin Šabanović i Igor Bošnjak. Također iz reda hrvatskog naroda u Vijeće naroda RS-a izabrani su Nada Tešanović, Ivo Bošnjak, Ivo Mijić, Davor Čordaš, Zdenka Gojković, Đuro Ivanović, Ivo Kamenjašević i Dragana Mikić. Iz reda ostalih izabrani su Franc Sošnja, Daniel Puhalić, Jovana Čarkić i Radenko Rikić. Sud Bosne i Hercegovine odredio je mjere zabrane generalu armije Republike Bosne i Hercegovine nakon što je juče odbijen zahtjev tužilaštva BiH za određivanje pritvora. Ramiz Dreković je određena mjera zabrane sastajanja sa svjedocima u predmetu koji se vodi protiv njega, potvrdio je njegov advokat Mirsad Crnovšanin. Ramiz Dreković je u potpunosti negirao navode koji mu se stavljaju na teret. Njega se tereti da je u proljeće 95. godine izdao direktnu, strogo povjerljivu zapovjed artiljerijskim jedinicama na širem području opštine Konjic da izvrše neselektivno granatiranje mjesta Kalinovik, naseljenog stanovništvom srpske nacionalnosti. Udruženje poslodavaca Federacije Bosne i Hercegovine još jednom je pozvalo elektroprivredu BiH i vladu Federacije da do poskupljenja električne energije privredi koje je elektroprivreda ranije najavila ne dođe. Povećanje od 15 do 30% nije bezazleno i dolazi u nezgodno vrijeme kada poslovni ambijent u našoj zemlji nije na zavidnom nivou. Privredi se stalno nameću nova opterećenja. Cijena električne energije do sada je bila naša prednost, ali sada je gubimo, kazao je Adnan Smailbegović, predsjednik Udruženja poslodavaca Federacije BiH. Podsjetio je Smailbegović i kako su prije nekoliko dana održali sastanak sa elektroprivredom i vladom, te kako su dobili neka obećanja da bi se cijena električne energije trebala fiksirati za narednu godinu, te kako bi ona trebala biti 47 do 48 eura po megavatu, ali je istakao i kako je ta cijena u Republici Srpskoj dosta manja. Očekujemo da dođe do realizacije tog dogovora, jer ukoliko do najavljenog povećanja dođe, ono bi privredu na godišnjem nivou koštalo oko 80 miliona maraka, dodao je Smailbegović. Ministri odbrane BiH i Mađarske Marina Pendeš i Tibor Benko održali su zajednički sastanak u Sarajevu, gdje su gosti izrazili podršku evropskom i NATO putu Bosne i Hercegovine i poručili da im je bitna sigurnost Zapadnog Balkana. Marina Pendeš je istakla da je zajednički sastanak bila potvrda prijateljstva dviju zemalja, a da su razgovarali o vidovima buduće bilateralne saradnje i utvrdili da imaju dosta toga zajedničkog, ali i da treba da iskoriste ono što su naučene lekcije. Tibor Benko je kazao da je za Mađarsku vrlo bitna sigurnost na prostoru Zapadnog Balkana. To je razlog što Mađarska veći dio ljudstva raspoređen širom svijeta raspoređuje u državama Zapadnog Balkana. Jednako razmišljamo o miru i sigurnosti Europe i svijeta, kazao je on. Poručio je kako je bitno priključenje Bosne i Hercegovine NATO-u, a da će Mađarska dati svoju podršku.
Povodom 6. decembra velikog katoličkog praznika Svetog Nikole na Trgu mladih u Brčkom, Hrvatsko kulturno društvo Napredak i Katolička crkva uz financijsku podršku vlade i Skupštine Brčkog distrikta organizovali su podjelu paketića za mališane uz kulturno-zabavni program brčanskih osnovaca. Prema narodnom vjerovanju, Nikola, koji je rođen u 3. vijeku, činio je i čudesa. Poput Isusa je mogao smiriti uzburkano more, svojim blagoslovom ozdraviti dijete kojem je zapela riblja kost u grlu. Borio se protiv nepravde. Pa želja nam je u duhu Božića, za koji se pripravljamo, unijeti dobrotu i toplinu u ljudska srca, ali posebno ona koja su najpotrebnija, to jeste dječja. Dječja radost je uvijek ona koja sve ljude može razveseliti. I upravo dobrotom prema djeci trebamo djecu odgajati za ono što je vrijedno u današnjem svijetu. Da dobrota uvijek se može vratiti. To je poručio i život Svetoga Nikole, koji je ljudima koji su bili u nevolji pomogao, ali evo, ne samo da je to učinio, Bog je preko njega i dalje činio čuda. Mi smo danas pozvani da budemo one ispružene ruke koji će u ovom svijetu činiti čuda dobrote i ljubavi. Ove godine obezbiđeno je preko 700 paketića koji su podijeljeni djeci na Trgu mladih, kao i djeci u bolnici i Centru za mentalno zdravlje. Ako vas zanima koji je smisao, to je radost djeci. To je cijeli poduhvat, ima taj smisao. Atmosfera mi se čini da je lijepa. I nadam se da će se djeca radovati. To je sve što mogu reći. Svakog 6. decembra se slavi praznik Svetog Nikole, zaštitnika pomoraca, putnika, ribara i djece. Upravo je djeci on posebno zanimljiv, jer na taj dan nakon buđenja odlaze do prozora gdje im Sveti Nikola u čizmici ostavlja poklon. Dragi Sveti Niko, ja sam ove godine bio dobar. Ja želim za poklon boksačke rukavice. Ja htjela da mi donese i sve i gradska. Generalna skupština Ujedinjenih nacija nije prihvatila američku rezoluciju kojom se osuđuje pokret Hamas zbog ispaljivanja raketa na Izrael. Rezoluciju koju su predložile Sjedinjene Američke Države dobila je 87 glasova, protiv je glasalo 57 država, a 33 su se suzdržale, što znači da nacrt nije dobio potrebnu dvotrećinsku većinu država članica UN-a. Generalna skupština UN-a do sada nikad formalno nije osudila Hamas. Američka ambasadorica pri UN-u Nikki Haley kazala je, predstavljajući rezoluciju, da je riječ o ključnom koraku prema postizanju mira na Bliskom istoku. Haley je podsjetila kako je Generalna skupština UN-a u prošlosti prihvatila brojne rezolucije u kojima se kritizira Izrael. Po njezinim riječima, osuda Hamasa bi bila prilika za UN da ispravi nepravdu prema Izraelu. Još nekoliko vijesti iz naše zemlje. Grčke vlasti saopštile su da je više od 100 ljudi privedeno tokom nereda u Atini i Solunu nakon protesta nekoliko stotina mladih u centru glavnog grada u znak sjećanja na tinejdžera Aleksandrosa Grigoropolusa, kojeg je prije 10 godina ubila policija. U Atini su demonstranti palili barikade i gađali policiju petardama, kamenjem i vatrometnim sredstvima, a policija je odgovorila suzavcem, šok bombama i vodenim topovima. Pogibija Aleksandrosa Grigoropolusa 2008. godine izazvala je najveće nerede u Grčkoj u posljednjih nekoliko decenija, a nasilje se proširilo u gradove širom zemlje. Protesti su trajali 2 sedmice, podsjeća AP. Stroge bezbjedonosne mjere zatvorit će u subotu centar Pariza zbog pokušaja francuskih vlasti da spriječe novo nasilje na antivladinim protestima. Pored 8.000 policajaca koji će biti na ulicama glavnog grada Francuske, načelnik parijske policije identifikovao je 14 sektora visokog rizika koji će biti ispražnjeni, među kojima je i avenija Champs-Élysées. Širom zemlje bit će angažovano blizu 89.000 policajaca. Prošlog vikenda bilo je angažovano 65.000 policajaca kada je povrijeđeno više od 130 ljudi, a uhapšeno više od 400. Bivši američki predsjednik George H.W. Bush uz najveće počasti sahranjen je u kampusu univerziteta AM u Houstonu. Kolonu koja je nosila kovčeg pratilo je 2100 kadeta u uniformama koji su bili raspoređeni do groba. U četvrtak je održana privatna ceremonija kojoj su prisustvovali članovi porodice,
a nakon toga je odavanje počasti organizovano u Capitol Hillu i Nacionalnoj katedrali u Washingtonu. Nakon jučerašnje ceremonije posljednjeg pozdrava u Capitol Hillu i Nacionalnoj katedrali u Washingtonu, organizovana je i ceremonija posljednjeg pozdrava u crkvi u Houstonu. Portparolka State Departmenta Heather Nauert trebala bi da bude postavljena za ambasadoricu SAD-a u UN, a čeka se samo objava predsjednika Donalda Trumpa, prenose američki mediji, pozivajući se na dobro obaviještene izvore. Trump je ranije izjavio da ozbiljno razmatra Nauert kao zamjenu za Nikki Haley, koja je u oktobru najavila da će na kraju ove godine napustiti položaj ambasadorice u UN-u. Ako je Senat potvrdi, Nauert će postati vodeći glas vanjske politike SAD-a prije nego što je postala portparolka State Departmenta u aprilu 2017. tokom mandata prethodnog državnog sekretara Rexa Tillersona. Nauert je bila novinarka Fox Newsa. Toliko za ove BDC vijesti. Hvala za pažnju.